كرمضان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد مبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. الله سبحانه وتعالى سزهوليم صلوات السلام دونسي من الله وبصنيك ميلنيك محمد صلى الله عليه وسلم لنجو بوردتسو جسن أصحابه i sve mu'mine do sudnjega dana. Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam jedne prilike sjedeći sa ashabima, svojim prijateljima, rekao: Allah subhanahu wa ta'ala ima svoje prisnike, ima svoje prisne prijatelje. Ashabi Allahu poslanika upitaše: ko su oni Allahu poslaniće? Odgovorio Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam: to su prijatelji Kur'ana, Allahovi prijatelji i Allahovi prisnici. Allah subhanahu wa ta'ala ima svoje prisne prijatelje, posebne robove, koje voli, koje uzdiže na posebne stepene. To su prijatelji Kur'ana, to su oni koji se druže sa Allahovom knjigom. Kao što je subhanahu wa ta'ala objavio u Kur'anu, mi u Kur'anu objavljujemo ono što je lijek za vjernike i milost njima. Ljudi često tragaju sreću. Ljudi često tragaju za srećom, za lijekom, daleko od Kur'ana. Idu toliko daleko da su spremni da potroše sav svoj imetak da steknu sreću i rahatluk u svojim prsima, a lijek je tako blizu, lijek je tako jednostavan. Učimo Kur'an, družimo se sa Kur'anom, pred nama je mjesec Kur'ana u kojem Allah subhanahu wa ta'ala je objavio časni Kur'an. Kao što je subhanahu wa ta'ala i rekao, mjesec Ramazana je mjesec u kojem je objavljen Kur'an. Stanje onih koji su daleko od Kur'ana je kao stanje onoga kao što Allah subhanahu wa ta'ala opisuje kao zulumat, kao tmine u dubokim morima. Valovi jedni iznad drugih, a zatim oblaci. Kada bi izvadio prst, ne bi ga vidio tih tmina. A kome Allah subhanahu wa ta'ala ne dadne svjetlo, taj nema svjetla. To su ljudi i stanje ljudi koji su daleko od Kur'ana, koji su daleko od Allahove upute. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao: Allah subhanahu wa ta'ala sa ovom knjigom, sa Kur'anom, neke ljude uzdiže, a neke čini poniženim. Uzdiže one koji se drže Allahove knjige, koji uče i izučavaju Allahovu knjigu i rade po njoj, a čini poniznim one koji su daleko od Kur'ana, koji su okrenuli leđa Kur'anu, koji ne otvaraju Kur'an niti jednom u godini, koji su zaboravili za poruke kur'anske. Cilj objave Kur'ana je, kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže, objavljujemo knjigu koja je mubarak, blagoslovljena, li jedabbaru ajatihi, da bi razmišljali o tim ajetima. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala, u njoj je lijek, u njoj je rahmet, milost, u njoj je uputa i radosna vijest za vjernike i za muslimane. Onaj koji spozna vrijednost Kur'ana, nada se i žudi za Kur'anom kao što žedan žudi za vodom. Poput onoga utopljenika koji bori se svim atomima svoje snage da dođe do obale i da se spasi. Nada se i razmišlja u Kur'anu kao što se zatvorenik nada i razmišlja slobodi. Allah subhanahu wa ta'ala je objavio ovu časnu knjigu da bude uputa
vjernicima da steknu ono što je najbolje za njih na ovome svijetu. Allah subhanahu wa ta'ala kao što kaže: "Ela ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir?" Zar Allah subhanahu wa ta'ala ne zna ono što je stvorio, a on je blagi i upućeni? Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna šta je potrebno ljudima i njihovim dušama. Objavljuje im lijek u Kur'anu, objavljuje im uputu da slijede kur'anske upute. Neko će sa pravom upitati: dobro, koje su onda obaveze nas muslimana naspram Kur'ana? Prvo, brate i sestro, na nama je da učimo Kur'an i da naučimo arapsko pismo kako bi učili Allahove ajete. I to je prva obaveza svakoga muslimana, jer je Allah subhanahu wa ta'ala objavio svome poslaniku i naredio mu da uči Kur'an. وَأَنْ أَتْلُوَ الْقُرْآنِ, i da učim Kur'an, da čitam njegove ajete, da budemo poput prve generacije muslimana čije su kuće brujale poput košnica od učenja Kur'ana. Zatim, cijenjena braćo i poštovane sestre, na nama je da razmišljamo o kur'anskim ajetima. Da razmišljamo o porukama koje nam je Allah subhanahu wa ta'ala objavio u časnome Kur'anu. Da dokučimo srž mudrosti i uputa kur'anskih. Zatim, treća stvar, na nama je da radimo po Kur'anu. Jer loš je sljedbenik Kur'ana onaj koji uči danonoćno Kur'an, razmišlja o njemu, a zatim ostavi rad po Kur'anu. Jer Allah subhanahu wa ta'ala objavio je Kur'an da mu'mini rade po njemu, da se ponašaju po njemu. Dokaz tome je hadis Aisha radijallahu anha, kada je bila upitana o moralu poslanika sallallahu alaihi wasallame, odgovorila je: njegov moral je bio Kur'an. I moral poslanika sallallahu alaihi wasallam je bio Kur'an, kur'anski ajeti. I četvrta obaveza svakog muslimana naspram Kur'ana je da ga štiti i da njemu poziva. Jeste, da ako Kur'an bude napadnut, ako neko napadne Kur'an, njegovu veličinu, njegovu nadnaravnost, da budemo spremni da ga odbranimo, da ga štitimo i da njemu pozivamo. Da ne ostanemo samo mi koji ćemo osjetiti slast Kur'ana. Nemoj škrtariti na uputi drugih ljudi. Razveseli druge ljude sa uputama Kur'ana. Govori o Kur'anu. Omili u ljudskim srcima učenje Kur'ana. Rad po Kur'anu. Prenesi im svoja razmišljanja, svoja iskustva sa Kur'anom. Allah subhanahu wa ta'ala objavljuje Kur'an i na samom početku, kao što ćete vidjeti kada otvorite Kur'an, rekao je nakon Fatihe: Bismillahirrahmanirrahim, Alif Lam Mim, Zalika al-kitabu la rajbe fi. Ovo je knjiga u kojoj nema nikakve sumnje. Čitaj knjigu, nemoj sumnjati u nju, budi ubijeđen u njegove ajete. Allah subhanahu wa ta'ala je u Kur'anu ostavio odgovor na sve. Tražiš odgovor na bilo koje pitanje, tražiš odgovor na ovo dunjalučko pitanje, na ahiretsko pitanje, o vjeri, o svom moralu, o svome životu, o poslu, pogledaj šta stoji u Kur'anu. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala rekao: mi objavljujemo Kur'an u kojem se nalazi odgovor na svako pitanje. Jeste, u Kur'anu ima odgovor na svako pitanje. Pitaj pa ćeš vidjeti uz Allahovu pomoć da je u Kur'anu odgovor za sve. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam omili Kur'an u našim srcima, da nam bude Kur'an vodilja u našem životu, i molim Allaha subhanahu wa ta'ala da mjesec Ramazan provedemo učeći Kur'an i razmišljajući o Kur'anu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, rekoh ovo i molim Allaha da oprosti meni vama.